Turističkoj organizaciji Novi Pazar uručeno je priznanje za izuzetnu turističku destinaciju Evrope u Srbiji u 2017. godini. Ovu značajnu nagradu primila je direktorka Novopazarske turističke organizacije Ljiljana Lešević. Konkurs na kome je pobedio Novi Pazar je sprovela turistička organizacija Srbije, a tema izbora bila je kulturni turizam, a poseban naglasak stavljen je na materijalno kulturno nasljeđe na listi nepokretnih dobara Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture, na listi UNESCO kulture baštine i u okviru tematskih kulturnih ruta. Izabrane destinacije u Srbiji biće uvršćene u mrežu izuzetnih destinacija Evrope, čiji ciljevi su stvaranje platforme za razmenu dobrih primjera i prakse među nagrađenim destinacijama i podsticanje drugih destinacija u Evropi da usvoje modele održivog turističkog razvoja. Pobednička i prateće destinacije biće promovisane i na međunarodnom planu kroz posebnu publikaciju posvećenu ovom projektu, kao i putem sajtova Turističke organizacije Srbije, Evropske komisije i društvenih mreža.